izdvajanja za roditeljski dodatak na nivou države od ove godine povećana. Poredeći sa susednim opštinama, Prijepolje za ovaj vid podrške izdvaja najmanje sredstava. U Beogradu održana promocija specijalnog izdanja magazina Eko List pod nazivom Zeleni puls Evrope, u kome je objavljen i tekst novinarke televizije Forum Daliborke Malešić. Put od saznanja do prihvatanja da imaš karcinom je dug, ali dijagnoza nije tvoja prognoza i tvoja sudbina, kaže Prijepoljka Lihnida Purković. U Prijepolju u prethodnom danu zabeležen jedan novi slučaj zaražavanja koronavirusom. Rukometaši PP033 u drugi deo sezone ulaze sa novim imenom, Rukometni klub Prijepolje. U petak mestimično sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom 5 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Izdvajanja za roditeljski dodatak na nivou države od ove godine su povećana, pa će majkama dece rođene u 2023. godini za prvo dete biti uplaćeno nešto više od 345.000 dinara jednokratne pomoći. Mesečna rata roditeljskog dodatka za drugo, treće i četvrto dete uvećana je u proseku za 2 do 4.000 u zavisnosti od reda rođenja deteta. Opština Prijepolje po rodiljama uplaćuje po 20.000 dinara za svako dete, i poredeći je sa susednim opštinama, Priboj i Nova Varoš izdvaja najmanje budžetskih sredstava za ovu namenu. Roditeljski dodatak za prvo dete od ove godine veći je za nešto više od 45.000 dinara, dok će za drugo dete po rodiljama u 24 rate biti isplaćeno 306.388 dinara. Za treće dete majke će u narednih 10 godina mesečno primati 15.319 dinara, a za četvrto dete 22.979 dinara. Također, jednokratna pomoć za rođenje drugog i trećeg deteta od 2023. godine iznosi oko 115.000 dinara, dok za nabavku opreme za dete roditelji mogu računati na nešto više od 6.000 dinara. Opština Prijepolje od prošle godine za svako dete isplaćuje roditeljski dodatak u visini od 20.000 dinara. U 2022. godini jednokratna pomoć je isplaćena za 280 porodilja, što je ukupno iznosilo 5 miliona 600.000 dinara. Ako uporedimo sa susednim opštinama koje imaju i manji broj novorođene dece, ali i manji budžet, Prijepolje za ovaj vid podrške natalitetu izdvaja najmanje. Priboj od ove godine za svako rođeno dete dodeljuje po 100.000 dinara. Nova Varoš je opština koja izdvaja najviše sredstava za podsticanje nataliteta. Za prvo dete se izdvaja 100.000 dinara, za drugo 200.000, a od ove godine za treće i svako naredno dete majke dobijaju po 500.000 dinara. Također, Nova Varoš nezaposlenim porodiljama, čija mesečna porodična primanja po članu porodice ne prelaze cenzus za dečiji dodatak, godinu dana uplaćuje po 15.000 za prvo, 20.000 za drugo i po 25.000 dinara mesečno za svako naredno dete. U sve tri opštine se u prethodnoj godini beleži pad u broju rođenih beba. U 2022. godini u Prijepolju je po prvi put rođeno manje od 300 beba, pa je pravo na jednokratnu pomoć ostvarilo 280 porodilja. U Priboju je bilo 135 novorođenih, dok je u Novoj Varoši rođeno 90 beba. Još jedna mera populacione politike uvedena je prošle godine, a to je pravo na novčana sredstva za izgradnju ili učešće u kupovini kuće ili stana po osnovu rođenja deteta. To pravo može da ostvari svaka majka za dete rođeno od 1. januara 2022. godine pod uslovom da je državljanka Srbije, da ima prebivalište u Srbiji i da prvi put stiče u svojinu porodično stambenu zgradu ili stan, ali i da njena primanja i supruga ne prelaze visinu dve prosečne plate. Tokom prethodne godine podneto je 295 zahteva, pozitivno rešeno 77, a subvencije isplaćene za 34 žene. U opštini Prijepolje u protekloj godini podneto je 6 zahteva, 3 su rešena pozitivno, a 3 su još uvek u obradi. U Priboju i Novoj Varoši još uvek nije bilo podnetih zahteva. Promocija specijalnog izdanja magazina Eko List pod nazivom Zeleni puls Evrope, koji je nastao kao rezultat saradnje sa projektom Puls Evrope medijske posete EU, a u kome je objavljeni tekst novinarke televizije Forum Daliborke Malešić, koja je sa kolegom Aleksandrom Minićem posetila Grenoble, održana je u Beogradu. Svi tekstovi u magazinu rezultat su studijskih putovanja novinara i novinarki u zemlje Evropske unije.
Tekstovi novinara i novinarki iz cele Srbije, koji su zahvaljujući projektu Puls Evrope medijske posete EU boravili u nekoj evropskoj zemlji i izveštavali o standardima i praksama iz oblasti zaštite životne sredine, objedinjeni su u specijalnom izdanju magazina Ekolist. Projekat Puls Evrope medijske posete EU počeo je u februaru 2020. godine, a promocija časopisa organizovana je na kraju jednog i početku novog projektnog ciklusa. Kroz projekat je, odnosno sad već više možemo da kažemo i program, do sada prošao 151 novinar iz 31 redakcije. Trudimo se da osim mainstream medije uključimo i lokalne i regionalne medije. I ono što nam je takođe jako važno, trudimo se da uključimo stakeholdere, predstavnike ministarstava, nacionalnog konventa, nevladinih organizacija, fakulteta političkih nauka i druge. Program novinarima i novinarkama daje mogućnost da sami izaberu zemlju koju žele da posete i oblast o kojoj žele da izveštavaju. Ono što je vrlo upečatljivo, to je da je od svih tema kojima su se bavili novinari, a one su vrlo raznolike, idu od obrazovanja i zaštite životne sredine do rodne ravnopravnosti, zaštita životne sredine ubedljivo na prvom mestu u smislu i interesovanja novinara i kasnijih tekstova koje novinari objavljuju. U svetu se već sada dešavaju klimatski ekstremi čije se štetne posledice mere u milijardama eura i dolara, objašnjavaju stručnjaci, pa ne čudi što se novinari opredeljuju najčešće za zaštitu životne sredine. Prethodna godina bila je peta najtoplija godina od kad postoje merenja. Svih 20 zadnjih godina su u stvari desile posle početka 21. veka. Znači, mi živimo u klimi koja je značajno toplija od klime koja je bila pre samo 50 godina i mi svedočimo danas maltene na tom dekadnom nivou da se klima menja. Ekipa televizije Forum boravila je u Grenoblu početkom juna prošle godine u okviru grupne posete Evropskoj zelenoj prestonici 2022. godine. Osvrt na ovo putovanje pod naslovom Grad po meri čoveka, Dalibor Kemalešić, objavljen je u specijalnom izdanju magazina Ekolist, dok su na televiziji Forum objavljena tri televizijska priloga i emisija o ovom francuskom gradu. 256 medijskih priloga je objavljeno tokom tog prvog ciklusa programa. Taj broj je danas veći za nekih 10, zato što smo u decembru bili u Sloveniji, baš na temu zaštite životne sredine, i kolege i ovih dana objavljuju svoje priloge. Projekat Puls Evrope medijske posete EU finansira Evropska unija sa ciljem da javnosti u Srbiji približi sistem evropskih vrednosti, standarda kao i sam proces eurointegracija. Organizatori ističu da je potvrda da se u okviru programa obrađuju prave teme na kvalitetan i profesionalan način i to što te tekstove često preuzimaju i drugi mediji iz regiona. Prošla je skoro godina od kada je Lihnidi Purković dijagnostikovan rak dojke. Put koji je izabrala nakon tog saznanja je put hrabrosti i neprestane borbe da se nosi sa svime što je bolest donela. O tome želi da priča jer veruje da tako može da pomogne mnogim ženama koje se nađu u sličnoj situaciji. Pored velike podrške porodice, posebno izdvaja i podršku žena i savjetovališta Jefimija iz Užica. U svojoj 34. godini života Prijepoljka Lihnida Purković na pregledu saznaje da boluje od raka dojke. U tom momentu njena ćerka ima tek 4 mjeseca. Pamti svaki detalj nakon što je dijagnoza saopštena, kada joj je prvi osjećaj bio neverica, a zatim strah. Prva misao je bila kako ću ja to reći u mojoj porodici. Kako će oni kao da se nose s tim? Doktorka me gleda i kaže, oni sad nisu bitni. Bitna si ti. Iako ja i dalje nju gledam i bukvalno ponavljam samo rečenicu šta ću sad. Šta ću sad? I ne mogu da prestanem da ponavljam tu rečenicu, jer prosto ne možeš da shvatiš u tom momentu da ti se dešava toliko velika stvar i da apsolutno je tvoj život uradio ovo. Znači, neverovatno. Da doktorka koja me je pregledala, doktorka Maja Gulan, koja mi je dala dijagnozu i koja me je pregledala i da nije pristupila meni, da me nije pogledala, bukvalno uzela za ruku i rekla mi možemo ovo, ali ti moraš da se sabereš. Ne znam da li bih, ajde kažeš, lako došla do ovog sad stadijuma. Ističe jedan bitan moment važan nakon što se uspostavi dijagnoza.
da prihvatiš to. Samo prosto da prihvatiš. Jeste, imam dijagnozu, ali dijagnoza nije tvoja prognoza i dijagnoza nije tvoja sudbina. Podrška okoline je vrlo važna, ističe Lihnida, jer niko ne bi trebalo da kroz sve prolazi sam. Ljudima koji imaju takve dijagnoze, teže dijagnoze, ne samo maligno oboljenje, bilo koliko ima ozbiljnu dijagnozu, trebamo da ljudi samo budu tu i da ga saslušaju. Znači, ako će da plače, da mu ne govore, pa što plačeš, e vidi šta sad radiš, samo praviš situaciju gorom. A ako hoće da vrišti, da ga pusti da vrišti. A ako hoće da se smije i da živi sasvim normalno, da mu pomognu u tome. Život sa dijagnozom raka dojke ne mora da znači da je kraj svega onoga što je do tada činilo život. Preživljavanje je kad si bez hrane i gladuješ pa preživljavaš dok ne dođeš do nekog obroka. Ja apsolutno živim sasvim normalno. Idem na svoje terapije, radim na sebi i ne preživljavam, nego živim. Možda živim bolje nego što sam živjela ranije. Hrabrost nije negiranje straha, već upravo suprotno, suočavanje sa njim. Ovo saznanje Lihnidi je pomoglo da lakše prevaziđe sve krize koje nailaze. Bitno je samo da znaš i da sebe ne osuđuješ u tom momentu, da misliš da si slabić, da si kukavica, jer nisi. Sve žene i uopšte osobe koje se suočavaju sa malignim oboljenjima su jako hrabre. Svoja iskustva o bolesti deli i na Instagramu. Od uvek je pisala, ali je tek 6 mjeseci nakon saznanja da je bolesna, svoja razmišljanja podijelila sa drugima. Onda sam poželila opet kroz rad u savjetovalištu, pošto ja radim i sa psihologom i sa psihoterapeutom. To je pomoć koja mi je jako bitna i koja mi je jako pomogla i ja to radim već godinu dana i planiram da to radim i dalje, jer tu uvijek ima posla, kako kažu. Sam shvatila da želim da se obratim ljudima. Prvo, iskreno, što je meni lakše da ispričam kako se osjećam. A drugo, što čuće me neko. Pa će sutra neka devojka da ode i da se pregleda i možda ću joj uštediti svo to vreme i sav taj stres, odradit će nešto što treba da odredi, vodit će više računa o sebi. Možda će reći da neće da se nervira oko gluposti, pa će tako sebi možda spasiti život ili te nervne ćelije. Sve te žene misle nekada su same, misle da se niko ne osjeća tako kako se one osjećaju u tom momentu i misle da nemaju s kim da priče. E pa imaju. Mislim, kogod želi od tih žena uvijek može da mi se javi i uvijek možemo da pričamo o svemu tome. Ja ne znam sve. Mislim, to je daleko od toga. Ja nisam ni lekar, ni stručnjak na tom polju, ali sam sigurna da mogu da ih saslušam i da možemo da popričamo o svemu tome i da znaju da nisu same. Svim ženama koje posumnjaju da imaju bilo kakav problem, Lihnida savjetuje da redovno idu na preglede, po mogućstvu kod hirurga-onkologa, jer prevencija je ključ svega. Uplanuje je da u budućnosti izda i knjigu o svojoj borbi sa bolešću kako bi pomogla i drugim ženama da lakše prebrode sve nedoumice koje imaju nakon što saznaju da su obolele. U Prijepolju u prethodnom danu zabeležen je jedan novi slučaj zaražavanja koronavirusom, dok je u Zlatiborskom okrugu COVID-19 potvrđen kod 23 osobe. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, najviše zaraženih registrovano je u Novoj Varoši i Užicu, po 7. Slede Bajina Bašta sa 4 zaraženi, dok je u Arilju, Požegi, Priboju, Prijepolju i Sjenici registrovan po 1 slučaj infekcije. Od početka epidemije u Prijepolju je potvrđeno 8522 pozitivna testa na koronavirus, dok je u Zlatiborskom okrugu potvrdu o zaraženosti dobilo 90436 osoba. U COVID ambulanti Prijepolskog doma zdravlja u sredu je obavljeno 15 pregleda, a jedna osoba upućena je na dalje lečenje u Užice. Nepunih godinu dana nakon osnivanja, muški rukometni klub PP033 promenio je ime. Takmičenje u nastavku sezone u drugoj ligi Zapad nastavljaju pod imenom Rukometni klub Prijepolje. Ambicije su ostale iste, a to je plasman u viši rang takmičenja.
Kada je 15-ak iskusnih igrača u aprilu prošle godine došlo na ideju da osnuje rukometni klub, želja im je bila da nosi ime grada koga predstavljaju. Čekajući da se završe određene procedure, u takmičenje su ušli kao rukometni klub PP 033. 10 mjeseci kasnije, 19. januara, ostvarila im se prvobitna želja. To nam je bila želja, znači da naš klub nosi ime grada, tako da smo i to konačno završili. Znači u drugi deo sezone idemo sa novim imenom, znači rukometni klub Prijepolj. Prvi deo sezone u drugoj ligi Zapad završili su bez jednog poraza i, kako kažu, poslužio im je za uigravanje ekipe. U 8 odigranih utakmica ostvarili su isto toliko pobjeda uz impozantnu gol razliku. Postigli su čak 319, što je skoro 40 po utakmici, a primili tek 155 golova. Momci su stvarno odradili, znači, taj prvi deo polusezone, znači nemam uopšte igrače koji imaju plate, ovdje se igraju, da kažemo, iz ljubavi, znači, prema gradu, i tako da taj prvi deo polusezone smo odradili za nas odlično. Očekivali smo da ćemo biti prvi, to nam je prioritet, to je cilj. Međutim, da će biti baš ovako lako, baš nismo ni očekivali, niti smo se nadali tome. Miloš Cminjanović, koji je svoje prve rukometne korake napravio u Prijepolju nakon uspješnih nastupa u brojnim superligaškim ekipama, rešio je da podrži ovu priču koju je inicirala grupa zaljubljenika u rukomet. U rodni grad je stigao iz premijer lige Bosne i Hercegovine. Hteo sam da pomognem ovdje gradu, njihova priča, kako se zove, me je ubedila. Hteo sam tu da se pomognem da podignemo rukomet u Prijepolju na veći nivo što je zaslužuje. Tu sam sebe pronašao kao da mogu da im pomognem. Oni su me pozvali, ja sam vrlo rado pristao i guramo zajedno ka većem ranku. Drugi deo sezone počinje za mjesec dana. Rukometaši Prijepolja vredno treniraju jer ih u nastavku prvenstva očekuje znatno teži posao. Promjena imena kluba nije promijenila prvobitne ambicije. Tu ćemo imati par lakih utakmica i očekujemo taj, da kažemo, play-off gdje će biti, da kažem, malo teže utakmice. Vjerovatno sa ekipama Trepče i Omladinca, ali vidjet ćemo o tom potom. Sad ide drugi deo prvenstva, tu je baraž, tu će tek da pokažemo ko smo i šta smo. Nadamo se pobjedi i prolazu ka većoj ligi. Ekipa je zadržala postojeći igrački kadar, a umeđu vremenu im se pridružilo i nekoliko mlađih igrača, što je dobar uvod u školu rukometa koju ovaj tim planira da pokrene u najskorije vreme. Zvanično krećemo, znači, zvanično bit će i na našim Facebook, Instagram stranici objavljeno, znači, potrudit ćemo se, obiđemo sve osnovne škole u gradu i da krenemo konačno sa školom rukometa u našem klubu. Školu rukometa vodit će iskusni rukometaš Beamin Bajraktarević, koji za sada jedini u ekipi ima licencu za rad sa mlađim kategorijama. U petak mestimično sunčano, minimalna temperatura 0, maksimalna dnevna 5 stepeni. Prvog dana vikenda moguće snijeg, ali bez bitnije promjene dnevne temperature. U nedjelju prestanak padavina, ali oblačno i hladnije, sa maksimalnom dnevnom temperaturom minus 3 stepena. Volim dobro u ljudima. Vikend akcija. Cekin svež pileći file od grudi 599 dinara po kilogramu. Knjaz Miloš gazirana prirodna mineralna voda 1,75 litara 49. Šaoma šampon za suvu i oštećenu kosu 400 ml 299. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Izdvajanja za roditeljski dodatak na nivou države od ove godine povećana. Poredeći sa susjednim opštinama, Prijepolje za ovaj vid podrške izdvaja najmanje sredstava. U Beogradu održana promocija specijalnog izdanja magazina Eko List pod nazivom Zeleni puls Evrope, u kome je objavljen i tekst novinarke televizije Forum Daliborke Malešić. Put od saznanja do prihvatanja da imaš karcinom je dug, ali dijagnoza nije tvoja prognoza i tvoja sudbina, kaže Prijepoljka Lihnida Purković.
U Prijepolju u prethodnom danu zabeležen jedan novi slučaj zaražavanja koronavirusom. Rukometaši PP033 u drugi deo sezone ulaze sa novim imenom Rukometni klub Prijepolje. U petak mestimično sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom 5 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.